Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio da danas putuje u Tursku, gde će razgovarati sa predsednikom te zemlje Recepom Tayyipom Erdoganom. Vučić je takođe poručio da će Beograd u najboljoj veri nastaviti pregovore sa Prištinom pod okriljem Evropske unije. Na pitanje da li bi Srbiji odgovaralo da SAD preuzme pregovore Beograda i Prištine i da li je nedavno u Vašingtonu bilo reči o tome, Vučić je rekao da je to veoma kompleksno, teško i složeno pitanje na koje danas, kako kaže, ne bi odgovarao. Polaznici 23. i 24. klase Centra za osnovnu policijsku obuku, ukupno njih 536, primljeni su danas u radni odnos u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas na svečanoj promociji dve nove klase polaznika za ovu obuku da će država nastaviti da poboljšava životni standard pripadnika MUP-a, a mladim policajcima da su oni budućnost, uverenju da mogu mnogo da urade za svoju zemlju. Takođe je istakao da je za oko 24% manje kriminala u Srbiji, odnosno da je to toliko manje krivičnih dela nego pre 10 ili 12 godina, kao i da je dramatično manji broj ubistava nego što je bilo pre samo 10 godina. Prosečna bruto zarada obračunata za jul iznosila je 83.016 dinara, dok je prosečna plata bez poreza i doprinosa neto iznosila 60.029 dinara, te je prvi put u Srbiji prosečna plata viša od 510 evra, pišu Novosti. U Staropazovačkom domu zdravlja već neko vreme evidentan je nedostatak zdravstvenih radnika, prvenstveno ginekologa, o čemu se govorilo i na nedavno održanoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova. Još uvek postoji ograničenje zapošljavanja od strane Ministarstva zdravlja i Fonda za zdravstveno osiguranje, tako da se čak ni za prihodni odliv zaposlenih u smislu odlaska u penziju ili odlaska u druge zdravstvene ustanove ne odobrava prijem novih radnika. U Staropazovačkoj opštini o zdravlju žena trenutno brine samo jedan ginekolog na tržištu rada. Nema nezaposlenih specijalista ginekologije, moglo se čuti na posljednjoj sednici Skupštine opštine kada je od strane odbornika razmatran program rada i razvoja i finansijski plan Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. A nedostaju i drugi specijalisti. Od 1. oktobra sa radom ponovo počinje i ginekolog u ambulanti za žene u Novoj Pazovi, a očekuje se dolazak još dva ginekologa sa specijalizacije, što bi trebalo da bar malo ublaži višegodišnji problem. Staropazovački dom zdravlja je od marta do septembra ove godine u stalni radni odnos preveo 19 zaposlenih lekara, sestara, vozača i spremačica. Dajući krv činimo dobro delo i pomažemo nekome kome to život znači, saglasni su dobrovoljni davaoci krvi u Staroj Pazovi, a na poslednjoj septembarskoj akciji u Staroj Pazovi od 60 koliko se odazvalo, krv je dalo 46 humanih staropazovčana. Od početka epidemije koronavirusa akcije pojačane su preventivne mere, ali posmatrajući statistiku, ova situacija nije negativno uticala na odziv davalaca, jer u poređenju sa istim periodom prošle godine dato je preko 40 jedinica više. Danas je bilo i jedno namensko davanje krvi. U Crvenom krstu kažu da nedeljno imaju i do dva pojedinačna davanja i da ih treba kontaktirati u slučaju potrebe. Akcija davalaštva krvi se organizuje u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi i stručnih saradnika i volontera Crvenog krsta u Staroj Pazovi. U narednom periodu akcije će biti u zatvorenom prostoru, a već 2. oktobra najdragocenija tečnost će moći da se daruje u staropazovačkim srednjim školama. Ove godine navršilo se 2,5 veka od rođenja čuvenog kompozitora Ludviga van Beethovena, čije ime se vezuje za dvorac Schloss u Golubincima. Obeležavanje ovog značajnog jubileja bio je povod za snimanje muzičkog spota RTS-a u okviru evrovizijske kampanje projekta Nova evropska pesmarica. Numeru pod nazivom Zauvek tvoj na muziku Dragoljuba Ilića Ilkete izvodi jedna od najboljih vokalnih soliskinja na ovom prostoru, Bojana Stamenov, koja joj je ove godine pripala čast da bude deo evrovizijske kampanje u okviru projekta RTS-a. Izazovno je bilo kako za izvođača, tako i za kompozitora da ovogodišnju temu 250 godina od rođenja Ludviga van Beethovena pretoči u pesmu. Pod budnim okom reditelja Petra Stanojlovića ispred i u dvorcu Schloss u Golubincima tokom 3 dana snimao se spot na ovu temu, a izbor lokacije je proistekao iz priče da je upravo na ovom mestu boravio pomenuti kompozitor i njegova nesuđena ljubav kapetanica Jeanette Kontor. Srbija je jedna od 10 zemalja u Evropi koja se uključila u ovaj projekat, a Javni servis Srbije već 3. godinu učestvuje u istom, sve u saradnji sa Evropskom radiodifuznom unijom u okviru evrovizijske kampanje.
Srpski teniser Dušan Lajović nastavio je sa odličnim partijama na šljaci i plasirao se u četvrtfinale ATP turnira u Hamburgu. Lajović je u drugom kolu veoma ubedljivo savladao Karena Hačanova iz Rusije rezultatom 6-1, 6-2. Lajović je posao završio za sat vremena i potpuno deklarisao 16. igrača na ATP rang listi, koji je bio osmi nosilac u nemačkom gradu. Srpski igrač će za polufinale igrati sa pobednikom meča Stefanos Cicipas Pablo Cuevas. ATP turnir u Hamburgu iz serije 500 igra se za nagradni fond od oko 1.000.000 evra. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca sutra o 19 sati u Hali Parku u Staroj Pazovi započeće novu takmičarsku sezonu u Košarkaškoj ligi Srbije. Protivnik u prvom kolu bit će i Mladost iz Zemuna. Dunav u novu sezonu ulazi i sa novim timom, s obzirom da je u sastavu čak 7 novajlija. Ono što može da raduje navijače Dunava je novi stari igrač Nikola Vuković. Iako zbog epidemiološke situacije neće biti omogućeno prisustvo publike na tribinama, navijači i simpatizeri kluba iz Starih Banovaca moći će da pogledaju meč u direktnom prenosu na televiziji Arena Sport 2. Sutra nas očekuje pretežno toplo vreme, pre podne pretežno sunčano, posle podne postepeno na oblačenje, ponegde uz kratkotrajnu kišu ili pljusak sa grmljavinom. Najniža temperatura od 10 do 18, najviša dnevno od 27 do 30 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava da se u toku noći sa zapada očekuje jače na oblačenje i zahlađenje s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Biometeorološka situacija može imati relativno nepovoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Osobama sa srčanim, cerebrovaskularnim i psihičkim oboljenjima se savjetuje naročit oprez. Od meteoropatskih reakcija najizraženiji će biti glavobolja, reumatski bolovi i promenljivo raspoloženje. Povećan oprez se preporučuje učesnicima u saobraćaju. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.